onaj koji žele da služe tebi i sam i slugu tvoga, monaha Andreja, koji je izabrao da kao svećenosac ide pred svetim tvojim tajnama, ukrasi prečistim i neporočnim odeždama tvojim, da prosvećen susretne tebe i u budućem veku i primi netuležni venac života. I proslave Oca našega koji je na nebesima. Svagda, sada i uvek, i u vekove, vekova. Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Za mir svega sveta, za nepokolebivo svetih Božjih crkava i zemlje i svih, Gospodu se pomolimo. Gospodi, da bismo jednodušno ispovedali.